U prošlom videu sam spomenuo da postoji veza između prehrane i stresa. Ta veza je posredna, a sastoji se u tome da prehrana itekako može biti povezana s lušćenjem najvažnijeg kortikosteroidnog hormona kortizola. Mnogima je vjerojatno poznato da se kortizol smatra hormonom stresa. Prvo ću ukratko objasniti zašto je kortizol hormon stresa, a onda ću ukazati na vezu prehrane i kortizola i kako prehrana može utjecati na podizanje razine kortizola ili na njegovo snižavanje, a na taj način i na povećavanje, odnosno snižavanje razine stresa. Za vrijeme kratkoročnog stresa, to jest reakcije bori se ili bježi, iz nadbubrežnih se žlijezda oslobađa adrenalin, dok u dugotrajnim stresnim situacijama, kao što je intenzivno vježbanje, prevladava sustav kortizola. Kakve učinke ovi hormoni imaju na tijelo i zašto je tome tako? U situacijama u kojima je život ugrožen, tijelo pokušava podići razinu efikasnosti onih tjelesnih sustava koji su najvažniji za preživljavanje, a to su oni koji potiču borbu ili bijeg. Ako je život ugrožen, isključuju se svi ostali sustavi koji troše energiju, kao što je varenje hrane, rast ili imunološki sustav. U kritičnim situacijama je potrebno da mišići dobiju što više glukoze i kisika kako bi bili najsnažniji i najdjelotvorniji za što efikasniju borbu ili za bijeg. Kad neposredna opasnost prođe, ako je organizam zdrav, ovi hormonalni sustavi se isključuju, a u normalan rad se vraćaju sustavi koji su za vrijeme opasnosti bili blokirani. Dakle, to je situacija koja vrijedi kad je život jedinke neposredno ugrožen. Međutim, postoji i situacija kad život nije neposredno ugrožen, ali ga tijelo percipira kao opasnost. Riječ je o situaciji kad mozak ne dobiva dovoljno glukoze ili kisika. Pošto je mozak organ koji ima najviši prioritet u tijelu, priroda se pobrinula da osigura njegovo ispravno funkcioniranje kroz što sigurniju opskrbu glukozom, koja predstavlja gorivo za mozak. Postoji barem 5 hormonalnih sustava koji su zaduženi za regulaciju razine glukoze u krvi kako bi mozak dobio dovoljno goriva za svoj rad. Ako jedan od njih zakaže, u djelovanje se uključuje drugi i tako dalje. Ti različiti hormonalni sustavi su hormonalne osi. Inzulin-glukagon, to su hormoni koje proizvodi žlijezda gušterača ili pankreas. Zatim adrenalin-kortizol koje proizvodi nadbubrežna žlijezda. Hormoni hipofize, štitnjača i gastrointestinalni hormoni. Svi ovi sustavi sposobni su po potrebi pokrenuti proces proizvodnje glukoze ako drugi sustavi zakažu. U daljem razmatranju ću se koncentrirati samo na prva dva stupa, to jest na hormonalne osi inzulin-glukagon i adrenalin-kortizol. Ova prva hormonalna os, inzulin-glukagon, je idealna za regulaciju razine glukoze u krvi. Zašto? Inzulin je hormon čije lučenje potiče konzumacija ugljikohidrata u hrani, dok lučenje glukagona potiče konzumacija proteina. Inzulin je hormon skladištar čija je osnovna zadaća da tjera glukozu u tjelesne stanice. Glukagon ima suprotno djelovanje, on otpušta glukozu iz stanica. Kod 75% ljudi ovaj sustav regulacije nije precizan i ljudi su uglavnom osjetljivi ili vrlo osjetljivi na povišenu razinu inzulina, to jest na preveliku konzumaciju ugljikohidrata. Zašto nam se spava nakon obilnog ručka? Zamislite da ste ručali velik obrok tjestenine ili drugih ugljikohidrata. Nakon nekog vremena će vam se početi spavati. Zašto? Iako je konzumiranjem ugljikohidrata velika količina glukoze počela dotjecati u krvotok, uslijed neprecizne regulacije, gušterača će u krvotok kod većine ljudi upumpati preveliku količinu inzulina.
Rezultat neće biti taj da se razina glukoze spusti na neku optimalnu razinu, već će se većina glukoze iz krvotoka pospremiti u tjelesne stanice i njezina razina u krvi će se veoma sniziti. Pošto smo rekli da su glukoza i kisik bitni za normalno funkcioniranje mozga, ako glukoze nema dovoljno u krvotoku, mozak se počinje gasiti. Slično kao kad je baterija laptopa skoro prazna pa laptop krene u stand-by mod. Zato nam se počinje spavati, a naš mozak prelazi u stand-by mod. To je razlog zašto u takvim situacijama zaspemo ili žudimo za nečim slatkim ili za kavom. Jer to je najbrži način da ponovo podignemo razinu glukoze u krvi i da mozak dobije neophodno gorivo. Nažalost, rijetki su oni koji će uzeti jedan keks ili jednu kockicu čokolade da bi podigli razinu glukoze. Mnogi će pojesti pola kutije keksa ili cijelu čokoladu i dogodit će se slična situacija kao kad smo pojeli ručak s velikom količinom ugljikohidrata. Ponovo će doći do visokog skoka glukoze u krvi. Na to će gušterača ponovo upumpati previše inzulina i opet će većina glukoze završiti u tjelesnim stanicama s niskom razinom glukoze u krvi. To je začarani krug u kojem smo stalno gladni, stalno smo mamurni radi niske razine glukoze u krvi i stalno se punimo suvišnim i praznim kalorijama. Što se događa ako pak konzumiramo previše proteina? U tom slučaju razina hormona glukagona raste, a snižava se razina inzulina. Kao i kod nekih drugih parova hormona, i ova dva hormona imaju suprotno djelovanje. I kad jedan raste, drugi opada. Mada previsoka razina glukoze neće proizvoditi potrebu za snom i za još ugljikohidrata, glukoza je otrovna za pojedine regije mozga, prvenstveno za hipotalamus. Postoje i neke druge negativnosti koje stvara previsoka razina glukoze u krvi, ali njih ovaj puta nećemo razmatrati. Idealno je zato da u svakom obroku bude optimalan omjer ugljikohidrata i proteina kako bi razina glukoze u krvi bila optimalna. To jest ni previsoka ni preniska. Dovoljno visoka da mozak može optimalno raditi, a ne previsoka da djeluje toksično na moždane stanice. Protuupalna prehrana ide za time da definira koja je to optimalna količina ugljikohidrata i proteina u svakom obroku i da na taj način stvori idealnu razinu hormona i optimalnu razinu glukoze u krvi. Taj optimalan okvir zove se prehrambena zona ili samo zona. Zašto prehrana može potaknuti proizvodnju kortizola i koju štetu on proizvodi? Da se vratimo na početak ovog videa i vezu prehrane i stresa. Ako nam je, kao nakon obilatog obroka s mnogo ugljikohidrata, razina inzulina u krvi previše porasla, a nakon toga razina glukoze pretjerano pala, i ako ne podižemo razinu glukoze snekovima, slatkišima, slatkim pićima i sličnim intervencijama, tijelo će početi da proizvodi kortizol da bi procesom koji se zove glikoneogeneza proizvela dodatnu glukozu iz proteina razgradnjom mišićnog tkiva. Ovo je vrlo štetan proces jer je dovoljno mišićne mase jedan od bitnih elemenata zdravlja i tjelesne pokretljivosti i samostalnosti, pogotovo u kasnijim godinama života. Nedovoljno mišićne mase je jedan od najvažnijih razloga zašto stare osobe s malo mišićne mase, nakon što dožive neki težak lom, kao što je lom karlične kosti, u velikom postotku takav lom ne prežive. Radi se o tome da snaga imunološkog sustava u velikoj mjeri ovisi o količini mišićne mase. Kad se dogodi lom karlične kosti kod starije osobe, sav kapacitet imunološkog sustava se usmjeri na zarastanje kosti. Ako se dogodi i neka upala, tipa upala pluća, imunološki sustav osobe više nema nikakvih resursa da se bori s tom upalom i osoba obično od takve upale umire.
Osim toga, i povišena razina kortizola, kojeg tijelo luči da bi pokrenulo glukoneogenezu radi proizvodnje glukoze za potrebe mozga, gasi imunološki sustav tijela. To se događa zato što kortikosteroidi gase produkciju svih autokrinih hormona, eikosanoida, o kojima također ovisi snaga imunološkog sustava. I na kraju, i kortizol je otrovan za većinu regija mozga, što dovodi do toga da nam se kratkoročno pamćenje ne transformira u dugoročno, znači postajemo zaboravljivi, a nepovoljnim utjecajem na prednji režanj mozga naše racionalno razmišljanje i zaključivanje postaju lošiji. Dakle, osim što zbog pojačane produkcije kortizola slabi naš imunološki sustav, postajemo i gluplji. Ni tu nije kraj problemima koje nam stvara povišena razina kortizola. On naime povećava broj malih ishemičnih moždanih udara ili mini moždanih kapi. Zašto se to događa? Naime, glavni faktor širenja krvnih žila i kapilara, pa tako i onih u mozgu, potiče jedna grupa hormona eikosanoida, takozvani dobri eikosanoidi. To su isti hormoni o kojima ovisi snaga imunološkog sustava. Oni djeluju i kao sredstvo koje čisti krvne žile i na taj način olakšava protok krvi kapilare u mozgu. Kad je razina kortizola visoka, ove kapilare se stežu i lakše dolazi do njihovog pucanja, a dijelovi mozga koji uslijed toga ne dobivaju glukozu i kisik odumiru. Očito je da što je sustav glukagon-inzulin učinkovitiji u održavanju razine glukoze u krvi, to manje drugih sustava treba biti angažirano u pružanju potpore. Za kraj bi dodao još jednu zanimljivost koja se odnosi na aerobne vježbe slabijeg intenziteta. O čemu je riječ? Zamislite situaciju s početka ovog izlaganja u kojem ste pojeli obilat obrok s mnogo ugljikohidrata. Ukoliko niste dopustili da se umirite, već ste se fizički pokrenuli, razina glukoze neće vam pasti na pretjerano nisku razinu i neće vam se početi spavati. Naime, mišići za regulaciju glukoze ne trebaju inzulin. I ako krenete s nekom tjelesnom aktivnošću niskog intenziteta, razina glukoze i inzulina će se regulirati na zdrav nivo. Na taj način nećete morati uzimati nove količine ugljikohidrata da biste se razbudili, konzumirat ćete manje praznih kalorija pa ćete se manje debljati i nećete dopustiti kortizolu da skače. Zato Indijci imaju vrlo mudru i korisnu praksu koja se sastoji u tome da nakon obroka legnu na lijevi bok i oddrijemaju 15 minuta, a nakon toga se odmah dižu i kreću u tjelesne aktivnosti niskoga intenziteta. Ako netko od vas, pogotovo ako već ima dijabetes tipa 2, odluči usvojiti ovu praksu, neka se strogo drži ovog intervala od 15 minuta i neka ga ne produljuje. Smršavi i ostani vitka. U prvom online tečaju kojeg pripremam, koji će se zvati Smršavi i ostani vitka, a koji će imati i svoju varijantu za muškarce, Smršavi i ostani vitak, imat ćete priliku naučiti sve što je potrebno da dovedete svoju težinu u idealne okvire i da je bez puno muke održavate neodređeno dugo, na način koji pogoduje zdravlju. Ukoliko želite biti obavještavani o pripremama za ovaj tečaj, pročitajte informaciju koju imate u opisu ovog videa. Ukoliko vam se ovaj video dopao, pozivam vas da ga lajkate i da se pretplatite na kanal. Možete nas pomoći i malom donacijom. Nemojte zaboraviti provjeriti dodatne informacije koje imate u opisu svakog našeg videa. Do sljedećeg druženja srdačno vas pozdravljam.